niti je korektno, niti je pošteno, niti pravilno da ljudi, bez obzira koliko rade, da ih se odere, oguli porezom. Jer je to tako najjednostavnije ministarstvo financija. A sad zamislite da ste vi u toj poziciji i da se vas globi zato što netko drugi možda pokušava prevariti državu. Pa neka ministarstvo financija bude pametno, nek nađe sofisticiran način kako će loviti one koji ih možda žele prevariti. A nek onima koji se stvarno pokušavaju izboriti na tržištu za sebe i za svoju obitelj i pokušavaju započeti posao, neka se prema njima postavi korektno i pošteno, neka ih stimulira. Jer oni su ti koji nam mogu pomoći u tome da naše gospodarstvo raste. U ostalom, ministarstvo financija i sve ostalo ministarstvo bi trebala shvatiti da upravo ti ljudi omogućuju njima plaće. A mislim da su zaboravili kako odnosi funkcioniraju u ovoj državi. Nije ministarstvo financija, niti vlada, niti sva ostala ministarstva i agencije tu zbog sebe. Netko njima daje plaća, taj netko tko im daje plaće su upravo ovi poduzetnici koji ovi sad pokušavaju oglobiti. Ovi poduzetnici koji se pokušava uzeti novac na ovako nekorektan, nepravedan način, ti poduzetnici davaju plaću ministru financija. E toga bi se trebao sjetiti ministar financija kad daje ovakve prijedloge, kad dopušta da njegov kadar napiše ovakav prijedlog zakona.